Ništa konkretno, ani novo se nije nametnulo kao tema razgovora na sastanku dva ministra. Sve već poznato i aktuelno i povod skoro svakog sastanka visokih zvaničnika. Napredak i razvoj Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji, godišnjica Dejtonskog mirovnog sporazuma i standardno politička situacija u Bosni i Hercegovini, a pored svega navedenog Miroslav Lajčak prokomentarisao i Dodikov referendum. Inicijativa je iracionalna i kontraproduktivna. Mislim, ide protiv same filozofije postojanja Bosne i Hercegovine da se na nivou entiteta pokuša da se donose odluke vezane za celu državu. Visoki predstavnik je dosta pametan da donese odluku koja će pokazati koliko je to besmisleno i koliko to ne pomaže ni građanima Republike Srpske, ni nikome u Bosni i Hercegovini, jer vi treba stvarno da se fokusirate na to što vodi vašu zemlju prema evropskoj budućnosti, a ne to što izaziva još veću kontraverzu između konstitutivnih naroda. Iako više ne obavlja funkciju visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, istakao je da i dalje prati dešavanja u državi. Ja sam jedini bivši visoki predstavnik koji je u aktivnoj politici, tako da gdje god da idem, ljude me pitaju šta mislim o situaciji u Bosni i Hercegovini, logično treba da znam. I drugo, da mi je stalo da Bosna i Hercegovina bude jedna uspješna evropska, dinamična, funkcionalna zemlja i stabilna zemlja. Sarajevo se menja na bolje, to se odmah zabeleži kad uđete, i zemlja je postigla napredak, kao što sam rekao. Manje se bavite sami sobom, a više ste počeli da se bavite time što za mene apsolutno je ključ, a to je evropska perspektiva. Ministri su se složili da su odnosi između dvije zemlje prijateljski i bez otvorenih pitanja, te da će tako ostati i u budućnosti. Mi smo također danas konstatovali, naravno, da su odnosi politički između dvije zemlje izuzetno dobri, da su prijateljski. Jedan niz sporazuma je u pripremi bilateralni koji će se dešavati u narednom periodu. Imamo i vidimo potencijal za nastavak naše saradnje, posebno ekonomske. Slovačka pomaže Bosni i Hercegovini i kroz našu razvojnu pomoć. Posljednju godinu, kada je u pitanju put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji, Lajčak je ocijenio pozitivnom jer su u ovoj godini napravljeni konkretni rezultati. Podsjetio je da je usvojena reformska agenda i akcioni planovi, a očekuje da to bude priznato u ovogodišnjem izvještaju Evropske komisije za Bosnu i Hercegovinu o napretku. Nakon Sarajeva ministar Lajčak posjetit će i Srebrenicu, gdje će se pokloniti žrtvama genocida i otvoriti multifunkcionalno igralište u tom gradu.